Morat ćemo operirati nogu. Ima ranu ovdje. Pogledaj, ovo je bilo ovo čovjek. Gledaj. Ovo je ratni plijen. Snimaj vamo ratni plijen. Jedna jedina, BiH. Evo ratni plijen. Djeco, djeco. Kira, daj vam. Daj jednu. Daj vam. Daj pa stani, daj mu. Preče, prozna noga. Ajmo, brži. Hajde, spuj. Spuj, pa. Ajmo snimiti, tamo iskuši sve. Radite tu 2 sekunde kad trebate da radite najbrži. Našli ti pa Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Bismillah! El-Cihad! Bismillah! El-Cihad! Maşallah! İnşallah! Allahu Ekber! Yavaş yavaş. Kimmiş? Džihad naša zastava je, inšala i pobjede, inšala i pobjede. Džihad nam je sudbina, džihad nam je sudbina, Allah nada jedina, Allah nada jedina. Čuda, čuda, čada biću, čuda, čuda, čada biću, crnogorski mamada, Košića i Vobada, Košića i Vobada. Jeste se umorili? Slušajmo! Ne daj ga da daš. Šamanik. Odi ga kumbek u ugao.